Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da je opozicija u Srpskoj podanička grupacija koja nema nikakav program i da će to pokazati lokalni izbori lidera PDPA. Branislav Borenović ne treba da brine za Savez nezavisnih Socialdemokrata koji je svakim danom sve jači i dobija sve veću podršku. Mada kad bolje razmislim, on je takav neradnik da nije ni čudo što samo govori o Savezu nezavisnih socijaldemokrata. Mnogo lakše je izmišljati laži nego raditi, naročito u PDP-u koji se ubrzano raspada naveo je Dodik na svom profilu na društvenoj mreži X. Navodići da je potrebno čudo da bi opstala ta podanička stranka ljudi koje je ne povezuje ništa drugo osim golog interesa da se dočepaju pozicija, Dodik je naveo da izgleda da ni Amerikanci ni Britanci ne mogu da ih sastave. Radujem se svakim novim izborima i svakoj našoj pobjedi. Pobjedi glasa naroda koji je jači i moćniji od svakog njihovog naklapanja. Svih ovih godina nisu uspjeli da čuju šta im taj glas poručuje i I zato su tu gdje jesu na dnu, istakao je Dodik. Prema njegovim riječima zanimljivo je da se utišaju kada Amerikanci šalju poruku da svaka osoba koja obilježava dan Srpske može biti kažnjena. Tu nemaju komentar i to najbolje govori o njima. Premni su prodati sve samo za jednu pohvalu iz strane ambasade, dodao je Dodik.